Kada govorimo o finansijskim rizicima, u samom procesu usvajanja budžeta nema previše prostora za rizik od korupcije. Naime, ovaj proces je jasno definisan i zakonom o odbrani i zakonom o državnoj upravi. On kreće od strategijskog pregleda odbrane kojim su predviđeni budžeti za nekoliko narednih godina, nakon čega Ministarstvo financija izrađuje predlog budžeta za predstojeću godinu. Ministarstvo odbrane predstavlja analizu potreba, to je onoliko predlog sredstava koja su im potrebna za funkcionisanje naredne godine. I nakon usaglašavanja budžet se šalje Odboru za bezbjednost i odbranu. Ono što je najveći problem u ovoj oblasti, a to smo već isticali u prethodnim studijama CEMI analiza efekata antikorupcijskih politika u Crnoj Gori, je što Zakon o budžetskoj i fiskalnoj odgovornosti definiše jako kratke kalendarske rokove za usvajanje budžeta. Naime, nacrt zakona o budžetu se Skupštini dostavlja 15. novembra tekuće za narednu fiskalnu godinu, a Skupština treba da ga usvoji do 31. decembra. Ovo nije u skladu sa međunarodnim standardima koji predviđaju da za razmatranje budžeta treba najmanje 3 mjeseca do kraja fiskalne godine. Takođe, završni izvještaj Državne revizorske institucije o reviziji predloga zakona o završnom budžetu države se Skupštini dostavlja 15. oktobra, što daje Skupštini jako malo vremena da razmotri ovaj zakon. Ovo se pokazalo i u praksi, jer je Odbor za bezbjednost i odbranu u toku 2014. u toku samo jedne sjednice morao da razmatra i predlog završnog i izvještaj Državne revizorske institucije o reviziji predloga zakona o završnom budžetu države i predlog zakona o budžetu za sektor bezbjednosti i odbrane za narednu godinu. Ova sjednica je održana u toku 2 dana, njeno ukupno trajanje je bilo 2 sata i 40 minuta, od kojih je većina vremena bila posvećena predstavljanju nalaza Državne revizorske institucije i obrazloženju predloga budžeta od strane potrošačkih jedinica. Rasprave o pojedinim tačkama gotovo da nije ni bilo. Ovakav način razmatranja predloga budžeta u paketu sa razmatranjem njegovog sprovođenja u vrlo kratkom vremenskom roku teško može da predstavlja osnovu za efektan parlamentarni nadzor.